Ivanovic, Vucevic, la Bamba do Sume, Sume sta in una posizione, shoot, Suma, Davi Vucevic in abbiassi strani, non è una lotta, dobra akcija, nema osjeda, evo može šanse, udarac, pored gola. Biće korner. Suma i dodio ovaj prekid, dobar centar šut, pokušao je Urošević. Karakteristično šutira Tošić, Tavamba, Tavamba i dalje, izblokiran, ide ovo za ovu. Vučević, dobar centar šut, šansa, odlična intervencija golmana. Pantić, Lažnjak, Pantić, šut pored gola. Vamos agora.